se prilično dugo ponašala tako da je stabilnost prioritet dok demokratija po svemu sudeći plaća cijenu toga. Stabilokratija je prisutna u svim državama regiona uz manje varijacije i nesporno prijeti da postane recept za nestabilnost. Zapadni Balkan je dokazao da se stabilnost lako pretvori u nestabilnost u nedostatku demokratije. Stabilokratija se najčešće posmatra na pežorativan način, to je zapravo slaba demokratija sa autokratski orijentisanim liderima koji tvrde da obezbjeđuju prozapadnu stabilnost u regionu. Crna Gora je pred brojnim izazovima, fokus Evropske unije u pregovaračkim procesima su upravo poglavlja 23, pravosuđe i osnovna prava i 24, pravda, sloboda i bezbjednost. Ova poglavlja su temelj za naš dalji demokratski razvoj. Rekao bih da niti može biti stabilnosti bez demokratije, niti demokratije bez stabilnosti. A na nama je da se hvatamo u koštac sa problemima i u konačnom budemo demokratija u kojoj se stabilnost ne dovodi u pitanje ni po koju cijenu, najmanje cijenu pritisanja na vlasti, grupe ili pojedinca. Osvrćujući se na bojkot opozicije na državnom nivou, iako je razumljiv mehanizam, ne daje rezultate, a strada crnogorska parlamentarna demokratija. Opipljivih rezultata nema, iako se mora priznati da su pojedini opozicioni subjekti dobrom vam parlamentarnom strategijom, a na ruku im je išao i splet političkih okolnosti i karakter crnogorskih građana, postigli daleko bolji rejting nego da su bili u proteklih godinu dana danonoćno prisutni u parlamentu.